Honorari od po nekoliko hiljada evra za noć omogućile su brojnim pevačima na našoj stradi veoma luksuzan i lagodan život. Mnogi od njih zarađeni novac ulažu u nekretnine, ali ne štede ni kada su automobili u pitanju. Pre nekoliko dana glavna vest bila je da je Saša Popović kupio skupocenog BMW-a vrednog 150 hiljada evra, ali on nije jedini koji obožava ovaj skupi hobi. Kao što smo pomenuli, Saša Popović pored BMW-a i8 vrednog 150 hiljada evra, u svom voznom parku ima i Mercedes 350 koji košta oko 70 hiljada evra. Pored toga, Popović posjeduje i Smarta, ali i Mercedes AML 320. Dragan Mirković obožava unikatne automobile, pa se može reći da je jedan od najvećih ljubitelja četvorotočkaša na estradi. Ona u svom voznom parku ima sajamske modele Ferrari, Lamborghini i Rolls Royce-a. Pevačica i njen suprug Toni Bijelić imaju i skupocenog Bentleya, ukupna vrednost njihovog voznog parka iznosi oko 3 miliona evra. Njen nije problem da menja automobile gotovo svakodnevno, jer je njen muž pre 3 godine postao vlasnik lanca automobila Maybach Coupe. Aca Lukas na našoj stradi također važi za jednog od obožavatelja skupih igrački, pa tako u svojoj kolekciji ima Porsche Cayena, Mercedes E-klase vrednog 60 hiljada evra, a pored toga posjeduje i Audi Terenca. Uz to pevač je imao široke ruke, pa je tokom braka sa Sonjom Vuksanović i nju počastio skupocenim automobilom, ali i njenu i ćerku Željka Šašića, Sofiju Šašić. Lukas je njoj kupio Fiat 500L povodom 18. rođendana, a platio ga je 15.000 evra. Ceca Rašnatović obožava džipove jer su najudobniji, ali i najbezbedniji. Ona svoje poverenje ulože u Terence, pa u svom voznom parku ima blindirani Ford Jeep, dva Range Rovera, ali i Audi A6. Ukupan iznos njenih ljubimaca iznosi oko 300.000 evra, a uz to Ceca ima i svog vlastitog vozača jer više voli da voze nego da samo upravlja automobil. I lepa Brena ima nekoliko automobila, a nedavno se počastila i Maybachom S500 koju je kupila od Dragane Mirković i platila oko 150.000 evra. Brena je tim upotpunila svoju kolekciju džipova, pored njih posjeduje i Ford i Mercedesa, a inače važi za jednu od najsavesnijih vozača na estradi. Aca Pejović je nedavno kupio Range Rover Sport vrednog 60.000 evra. Taj džip slovi za jedan od najluksuznijih terenskih vozila, pa ne čudi tolika cena. Pričalo se da Mercedes AML koji je do tada vozio, poklonio supruzi Biljani, a nedavno je i svoj ćerki sa rođendan poklonio Range Rovera vrednog 35.000 evra. I Dara Bobamara je ljubitelj sportskih i brzih automobila, a u svojoj kolekciji ima Porsche vrednog 50.000 evra. Pored toga, Dara posjeduje i BMW-a i Mercedesa, također sportske modele. Neda Ukradin ispričala je da bira luksuzne automobile zbog čestih nastupa i zbog toga što je često na autoputevima. Ona vozi Mercedesov tip vredan više od 50.000 evra. Rade Manojlović je svoj automobil Peugeot 206, koji je godinama vozila, tek pre 2 godine zamenila skupocenim Range Roverom vrednim oko 50.000 evra.